85.000 kuna, s tim da je Europska unija dala 85%, 15% sredstva Vlade Republike Hrvatske. Danas su učenici programirali u skupinama, podijelila sam ih ovisno o tome o kojoj su dobi i ovisno o tome kako su radili posljednje 4 dana. Danas su imali 4 zadatka. Prvi je bio da osmisle ples robota, dakle oni su morali prvo uvesti publiku u to kako je robot raspoložen za ples, nešto moraju smiješno reći i onda, ili nešto simpatično, i onda ovoga isprogramirati ples. Bodove dobiju ako naprave nešto sasvim svoje, dobiju više bodova, ako naprave nešto što je već gotovo, dobiju manje bodova. Želiš se opet upisati, želiš dalje nastaviti.